U okviru pilot projekta podrška primjeni kapitacije u primarnoj zdravstvenoj zaštiti koji finansira Evropska unija, Dom zdravlja Valjevo je dobio 50 računara i neophodnu opremu za implementaciju novog programa. U toku je obuka zaposlenih za korišćenje novog programa i elektronskog kartona koji se postepeno uvodi u sve službe Doma zdravlja. U pilot projekat podrška primjeni kapitacije u primarnoj zdravstvenoj zaštiti uključeno je 28 domova zdravlja. Za primjenu novog sistema finansiranja primarne zdravstvene zaštite po kapitaciji neophodno je izjašnjavanje građana za izabranog lekara. Oni koji do sada nisu izabrali svog lekara mogu to učiniti svakog radnog dana, a više informacije o načinu i važnosti izbora lekara mogu dobiti na infopultu Doma zdravlja ili saznati na internet prezentaciji www.dzvaljevo.rs.